Добрый дом! Добрый дом! Бабу! Колку ово? Jedna majka. Evo. Koliko je te ovaj telefon? 5 maraka. 5 maraka. 5 maraka? 5 maraka. Koliko su ovi džojst? 20 majka. 20 majka. Koliko ste, vi ste Kinezi malo poskupi, bret. Gdje mi reci malo ništa u tebe ovdje pa da je džaba. Ima džaba. Džaba. Ima? Džaba ima, gdje da vidim šta je u vaš džaba, bret. Samo moju. Evo džaba. Džaba, 5 majka.